Jako me je obradovala vest da će se u Plevljima održati 8. međunarodni turnir za djevojke i da će moj bivši klub uspjeti doradi ono što niko ne može, to je da okupi ekipe iz EXU. Veliki pozdrav i podrška za najbolji turnir za djevojke u regionu, za sve moje Pljevljake i za FK Breznicu, domaćina turnira. Ovim putem želim da pozdravim sve djevojke koje vole i treniraju fudbal i njihove trenere i želim im poručiti da nikad ne odustaju od svojih snova. Veliki pozdrav i podrška za fudbalski klub Breznicu i sve ljude koji iz tog sjajnog kluba najviše promovišu ženski fudbal u Crnoj Gori i regionu kroz ovaj turnir. Drago mi je da ste i pored COVID situacije uspjeli da najavite organizaciju 8. međunarodnog turnira prijateljstva za djevojke. To je ujedno od 2014. godine najveći turnir i najveća promocija ženskog fudbala u regionu. Bravo za fudbalski klub Breznica. Ćao svima. Ovom prilikom željela bih da pozdravim sve ljude iz FK Breznica, iz Pjevalja, iz Crne Gore. Želim da poželim svim učesnicima turnira iz EXU država puno uspjeha, zabave, a i to da učvrste stara, a i steknu nova prijateljstva. Ovim putem želim da pozdravim sve djevojke i djevojčice koji vole i treniraju nogomet i njihovi treneri. Želim im poručiti da nikad ne odustaju od svojih snova. U ovim teškim vremenima najbitnije je prijateljstvo i sport, jer tako nas spajaju. Veliki pozdrav i podrška za FK Breznici i za sve ljude iz tog sjajnog kluba koji najviše promovišu ženski fudbal u Crnoj Gori i u regionu kroz ovaj turnir i kroz sve što radi svih ovih godina. Veliki pozdrav za sve učesnike 8. međunarodnog turnira prijateljstva za devojke koji se održava 4. decembra u Pljevljima i naravno pozdrav za organizatora FK Breznicu. Veoma mi je drago da čujem da učestvuje ekipe sa prostora cijele bivše Jugoslavije. Imate punu podršku od mene i uživajte u fudbalu. Jako me obradovala vijest što će se u Pljevljima održati 8. međunarodni turnir u malom fudbalu za djevojke. Moj klub je ove godine uradio ono što rijetko ko može, a to je da okupi sve ekipe iz bivše Jugoslavije. To je odličan turnir za oporavak, za uživanje i druženje posle dugih i napornih sezona. Ovim putem želim da pošaljem podršku i pozdrav za sve djevojke koji učestvuju u turniru i za sve ekipe, a pogotovo za moje Pljevljake, FK Breznicu i ŽFK Breznicu. Dobar dan svima, evo, jako me veselila vijest da ženski nogometni klub Breznica ponovo organizuje turnir u malom nogometu. Jako mi je drago što su uspjeli, pored svih ovih situacija koje nam donosi pandemija koronavirus, da organizuju tako veliku stvar. Želim da turnir protekne u najboljem mogućem redu, da cure koje budu učesnice tog turnira da uživaju, da se smiju, da se zabave i druže, jer naravno to je smisao ovog našeg sporta kojim se bavimo. Ženskom nogometnom klubu Breznica stvarno po ko zna koji put sve pohvale i samo nastavite tako i od mene imate punu podršku. Sretno. Zdravo svima. 4. decembra u Pljevljima održava se 8. međunarodni turnir futsala za žene. Reč je o sportskom događaju koji okuplja veliki broj ekipa iz regiona. Sjajna prilika da se dobijemo u uslovima i lepom ambijentu ekipe nadmeću i druže. Ovom prilikom želim da podržim turnir i da pozdravim domaćina turnira fudbalski klub Breznica, sve učesnike kao i moje Pljevljake.